Opštinska izborna komisija je na sednici koja je održana juče u 18 časova zaključila rezultate izbora za lokalni parlament u Svrljigu. Na izbornim mestima u opštini Svrljig nije bilo većih nepravilnosti, niti je doneto rešenje o ponavljanju izbora na nekom od 42 biračka mesta. Nijedan član opštinske izborne komisije nije imao primedbe na konačni zapisnik opštinske izborne komisije. Prema konačnim rezultatima koje je objavila opštinska izborna komisija u Svrljigu, u Skupštini opštine Svrljig odbornike će imati 5 stranaka i koalicija, od 11 za koliko je glasalo 8.691 birač od 12.789 koliko je upisano u birački spisak na teritoriji opštine Svrljig, što znači da je na izbore izašlo 67,96% Svrljižana sa pravom glasa. Najveći broj glasača u opštini Svrljig glasao je za Ujedinjenu seljačku stranku, 39,77%, što je ovoj partiji obezbedilo 14 odborničkih mesta. Sledi ih koalicija Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije i Nove Srbije sa 11,89% glasova ili 4 odbornička mandata. Ujedinjeni regioni Srbije su po broju osvojenih glasova na lokalnim izborima u Svrljigu treći sa 9,35%, što će im obezbediti 3 mandata u Skupštini opštine Svrljig, dok će koalicija DS-a, SDP-a i Stranke zelenih sa 9,26% glasova i Srpska napredna stranka sa 8,26% osvojenih glasova imati po 3 odbornika. Cenzus na lokalnim izborima u Svrljigu nisu prešli LDP, DSS, Srpska radikalna stranka, Pokret Dveri za život Svrljiga, PUPS i Komunistička partija.